Dobar dan svima. Kao što sam najavio, danas nastavljamo protest, odnosno blokadu ulice Dobojskih brigada. Ovo će biti treća blokada u roku od 2 mjeseca. I pošto je treća po svim zakonima, da tako kažem, univerzuma, ne samo da bi trebalo, već će i biti zadnja. A održavat će se svaki naredni dan. Sve dok se ne ispuni zahtjev za rekonstrukciju ove ulice, u kom tražimo ništa više nego pristojan i bezbjedan put za sve učesnike u saobraćaju. Pogotovo za našu djecu koja svakodnevno odavde ovim putem pješače u školu. Blokada ulice danas počinje u 12 sati i trajaće najmanje 2 sata. Tako će biti svaki naredni dan. Međutim, ne u istom periodu. Pravit ćemo neke različite, drugačije termine. Ono što moraju znati svi, i policija, i tužilaštvo, i sud, i obreni Boris, je da se ova situacija može riješiti samo na 2 načina. Da grad kao odgovorni faktor u najkraćem roku obnovi ovaj put, ili da mene zbog ovog, što je nemoguće, strpaju u zatvor na neki duži period. Znači, jedino te 2 opcije postoje. Jer ja neću dozvoliti da u 21. vijeku, na samo kilometar od centra grada, mi mještani usore, gazimo po blatu i po barama. Da gutamo oblake prašne svakodnevno i čekamo da neko, ne daj Bože, strada zbog izbjegavanja rupa, kao što smo imali neki dan slučaj ovdje, slijetanja jednog auta. A sve samo zato što su gradske vlasti proizvele ovu situaciju i ovakvo stanje svojim nemarom i nečinjenjem. Eto. Toliko. I da znate da sam ja jedini čovjek koji kao organizator stoji iza ovoga i da mi je policija javila da će obezbeđivati i danas i svaki naredni dan blokadu puta, odnosno naše proteste. Eto, vidimo se u 12 sati do konačne pobjede.